We all know that nowadays gas is very important, both for the citizens but also for the industry. Currently, gas contributes to around 13% of the overall consumption of energy in Serbia. And Serbia can provide for the gas supplies from two entry points, the Balkan Stream and Hungary. Building of the interconnector would mean more access, would mean sustainable economy, would mean more gas for the households, but also for the industries. It's a very important project, both for Serbia and Bulgaria. It is about linking the national grids of the two countries, and it will provide around 1.8 billion cubic meters gas on an annual basis. This is the equivalent of around 60% of the annual consumption of gas of Serbia. In particular, the interconnector will link the national grids of the two countries, and besides Niš, there will be three more gas stations, one of them in Cari Brod, Dimitrovgrad, the other one in Pirot, and the third one in Bela Palanka. It's a very important partnership. It's a very big success for the citizens of Serbia, but also for the country as a whole. In the first place, it will help Serbia diversify its sources of gas supply. The country will be able to get access to the southern corridor, thus being able to supply gas from different systems, different networks, including Azerbaijan and the LNG terminal in Alexandroupolis in Greece. Projekat izgradnje gasnog interkonektora Niš-Dimitrovgrad je finansiran u vidu donacije Evropske unije u vrednosti blizu 50 miliona evra. Jedan deo se finansira preko povoljnog kredita Evropske investicione banke u iznosu od 25 miliona evra i nekih 11 miliona evra finansira država Srbije. Ovaj projekat je od izuzetnog značaja za Srbiju zato što predstavlja mogućnost diverzifikacije snabdevanja gasom države. Omogućit će nam jedan energent zahvaljujući kojem ćemo imati čisti vazduh, biće zaštitit ćemo okolinu od nekih drugih energenata koji sada trenutno su aktuelni, koji zagađuju. Snabdevanje gasom je od velikog značaja zato što se pre svega gas koristi za zagrevanje i za tehnološke procese u industriji. Što se tiče daljinskih sistema grejanja, gas će omogućiti u gradovima u kojima nemamo razvijen sistem daljinskog grejanja da se on proširi, da se prošire kapaciteti, a na mestima gde imamo razvijen sistem daljinskog grejanja omogućit će izgradnju manjih kombinovanih postrojenja koje će moći da proizvode i toplotnu i električnu energiju. Ova donacija i sam ovaj projekat će pre svega na ovom lokalnom nivou, na nivou južne i jugoistočne Srbije, doprineti mnogo razvoju industrije i dobit ćemo, očekujemo i neka nova radna mesta, tako da se prekine sa migracijama iz slabije razvijenog dela zemlje u razvijeni deo zemlje i, nažalost, i u inostranstvo.
a sa druge strane Srbija će imati veću energetsku bezbednost, biće nezavisna u izboru partnera koji će distribuirati gas u Srbiju, a koji je još dodatni benefit za Srbiju, Srbija je do sada bila zemlja samo koja je bila korisnik gasa. Na ovaj način, pošto je ovo dvosmerni gasovod, bit će omogućeno da se izvrši transport gasa dalje prema drugim državama Zapadnog Balkana, pa na taj način Srbija postaje tranzitna zemlja i odatle ima određeni takođe ekonomski benefit. Glavna je ideja da se što više individualnih ložišta koja su na čvrsto gorivo i koja su veliki zagađivači, da se zamene kotlarnicama, postrojenjima koje će biti povezana na gas. Grejanje gasom je daleko komfortnije. Osim grejanja prostorija, objekata, moći da se greje sanitarna voda. To može biti rešeno na individualan način, ali i preko centralnih sistema u većim gradovima. Tako da to na kraju može da omogući građanima udobniji i komfortniji život. Evropska unija i Srbija zajedno grade bolji život za sve građane. Stalo nam je do Evrope, stalo nam je do Srbije i njenih građana, bolji smo zajedno.